Dobro veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u Novosadsku hroniku i televizije Melos. Za 36 opština lokalnih samouprava pokrajinska vlada izdvojila je sredstva u vrednosti 34 miliona dinara. A danas je u pokrajinskoj vladi predstavljena prva aplikacija za mobilne telefone pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Više na date teme odmah posle vesti koje upravo slede i koje su obeležile današnji dan. Do juče u 15 časova registrovano je 2604 nova slučaja koronavirusa, dok je testirano ukupno 12482 osobe. Potvrđeno je da je preminulo 35 osoba. Epidemiolog Predrag Kon rekao je da se ne može reći da je epidemiološka situacija u Srbiji povoljna. Država razmatra još jedan vid sektorske pomoći u nastojanju da pomogne noćnim klubovima i barovima. Novi Sad će iz budžeta grada za radove na nadstrešnicama autobuskih stajališta izdvojiti 19,5 miliona dinara. Nezavisno društvo novinara Vojvodine osuđuje opasno targetiranje novinara Radija 021 iz Novog Sada. U toku su radovi na održavanju Mosta Slobode koje izvodi Gradska uprava za građevinsko zemljište. Zbog radova na mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Rakovca. Sutra promenljivo oblačno, u većini mesta suvo sa dužim periodima sunčanog vremena. U Novom Sadu vreme sutra slično današnjem, pretežno oblačno uz mogućnost kiše i pljuskova, maksimalna temperatura oko 17 stepeni. Poslednja 24 sata do juče u 15 časova registrovano je 2604 nova slučaja koronavirusa, dok je testirano ukupno 12482 osobe. Potvrđeno je da je preminulo 35 osoba. Prema poslednjim podacima, na respiratorima u bolnicama širom Srbije nalazi se 217 pacijenata, dok procenat pozitivnosti i broj pozitivnih u odnosu na broj testiranih iznosi 20,86%. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 413 slučajeva. Dan ranije bilo ih je 597. Kada je reč o gradovima, najviše pozitivnih je u Beogradu 537, Nišu 117, u Novom Sadu je potvrđeno 99 novih slučajeva. U bolnicama na teritoriji grada Novog Sada trenutno se od koronavirusa leči 360 osoba, dok se na respiratoru nalaze 33 pacijenta, dvoje više nego prethodnog dana. U kliničkom centru Vojvodine od COVID-19 leči se 270 hospitalizovanih, petoro manje nego dan ranije, a na mehaničkoj ventilaciji je 25 osoba. U Institutu za plućne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici nalazi se 90 COVID pacijenata, četvoro manje nego dan ranije, dok je na respiratoru osmoro obolelih identično kao i prethodnog dana. Epidemiolog Predrag Kon rekao je da se ne može reći da je epidemiološka situacija u Srbiji povoljna. Prema njegovom mišljenju, na sutrašnjem sastanku kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa neće biti popuštanja mera. Daleko smo od toga da treba da se opustimo i slavimo predstojeće praznike, naveo je. Na pitanje hoće li epidemiološke mere biti popuštene, Kon je izneo svoje lično mišljenje da mere koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata u zatvorenom neće biti popuštene i kratko rekao sutra ne. Kon je naveo da smatra da ne treba uvoditi nove mere, već da je potrebno poštovati one koje su na snazi, istakao da smo još daleko od toga da se potpuno opušteno slave predstojeći praznici. On je ukazao da je epidemiološka situacija i dalje nepovoljna jer su bolnice pune, a više od 200 pacijenata na respiratoru. Ukazao je da Srbija ima porast obuhvata vakcinacijom i pad novoobolelih, da je zaista u samom vrhu kada je reč o vakcinaciji, a to znači da se ubrzano povećava kolektivni imunitet. Država razmatra još jedan vid sektorske pomoći u nastojanju da pomogne noćnim klubovima i barovima koji u privredi spadaju među najpogođenije pandemijom, izjavila je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić. Ona je predsjedavala sastanku radne grupe za rešavanje problema barova i noćnih klubova nastalih usled pandemije koronavirusa, saopštila je vlada. Obzirom na to da noćni klubovi i barovi nemaju jedinstvenu šifru delatnosti, na sastanku je dogovoreno da se do sljedećeg sastanka izradi predlog po kojem bi noćni klubovi i barovi na pravedan i jedinstven način mogli biti identifikovani. Sastanku je prisustvovala i direktorka Poreske uprave Dragana Marković, predstavnici Ministarstva finansija i predstavnici Udruženja barova i noćnih klubova. Svi učesnici sastanka saglasili su se da je učešće predstavnika barova i noćnih klubova u radnoj grupi ubedljivo najbolji način za iznalaženje rešenja različitih problema i da se ta praksa nastavi u budućnosti. Novi Sad će iz budžeta grada za radove na nadstrešnicama autobuskih stajališta izdvojiti 19,5 miliona dinara. Gradsko veće je usvojilo program nabavke i postavljanja do 62 nadstrešnice na autobuskim stajalištima u Novom Sadu za gradski i prigradski prevoz putnika u vrednosti od 12,5 miliona dinara za ovu godinu. Ovaj program će realizovati Gradska uprava za saobraćaj, a za sada nije poznato na kojim lokacijama će nadstrešnice biti postavljene.
Drugi usvojeni program se odnosi na popravke postojećih nasrešnica na autobuskim stajalištima i za njega je predviđeno 7 miliona dinara. Ukupno će biti popravljeno 98 nasrešnica na stajalištima i to 18 u Futogu, 14 na Čeneju, 12 u Sremskoj Kamenici, 11 u Kaću, po 9 u Petrovaradinu i Veterniku, po 6 u Kovilju, Rumenki i Begeću, 5 u Kisaču, po 3 u Budisavi i Starim Ledincima, kao i po 2 u Bukovcu, Stepanovićevu i 2 u Šangaju. Svi radovi na nasrešnicama autobuskih stanica će se izvoditi nakon što Uprava za saobraćaj završi javne tendere. Nezavisno društvo novinara Vojvodine osuđuje opasno targetiranje novinara Radija 021 iz Novog Sada nakon što su na zidu kuće u kojoj je smeštena redakcija Radija i portala 021 osvanuli nacionalistički plakati. Na plakatima se nalazila poruka "Autonomaši, ovo je Srbija". Iste poruke su se pojavile na još nekoliko mesta u gradu. Desničarska organizacija Tradicionalisti javno se pohvalila lepljenjem plakata. NDNV poziva nadležne institucije da istraže svaki slučaj pokušaja narušavanja bezbednosti novinara i podseća da su upravo ovakve poruke često povod za dalje napade i targetiranje medijskih radnika. Bezbednost novinara i medijskih radnika mora da bude prioritet za zajednicu, jer bez profesionalnih i nezavisnih medija nema ni demokratije. Očekujemo da se konačno zaustavi kampanja protiv novinara i da se stvori društvena klima koja će omogućiti nesmetan rad naših kolega. U toku su radovi na održavanju Mosta Slobode i to druga faza koju izvodi Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije. Radovi su počeli 10. februara i podrazumevaju popravku obostranih pešačkih staza sa kameničke strane mosta, na delu od silazne rampe do tunela, zatim nastavak radova na antikorozivnoj zaštiti unutrašnjeg dela nosećeg sanduka mosta, popravku pešačke ograde i diletacione spojnice, poručuju upravi. Ugovorena vrednost radova je 40,5 miliona dinara, rok za završetak radova je 320 dana. U protekle dve godine obavljeni su radovi na delu mosta sa Novosadske strane, odnosno na deonici iznad Keja i kupališta Štrand, pri čemu je izvršena rehabilitacija obostranih pešačkih staza, sanacija stuba uz šetalište, unutrašnja antikorozivna zaštita, čišćenje sanduka mosta, sanacija pešačke ograde i zamena odbojnih ograda na kolovozu. Za ove radove uloženo je 68 miliona dinara. Pregledom Mosta Slobode stručnom procenom utvrđeno je da je most u konstruktivnom smislu u dobrom i stabilnom stanju, ali i u cilju dovođenja svih elemenata mosta u tehnički ispravno stanje i zaštite mosta od daljeg propadanja, bilo potrebno izvršiti radove koji su trenutno u toku, zaključuju u Gradskoj upravi za građevinsko zemljište i investicije. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Rakovca. U Novom Sadu od 8.30 do 10.30 delovi ulica Pavla Bakića, Tekelina, Patrijarha Čarnojevića i Jug Bogdana. Od 10 do 12 nazemna mreža u Janka Čmelika od broja 80 do kraja, Trafike, Tamara, Snežana i Bingo Plus. Od 10 do 13 časova ulica Janka Čmelika, od 11.30 do 13.30 delovi ulica Gundulićeva, Almaška, Jug Bogdana, Belenjive, Temerinska i zdravstvena stanica Vagar. U Rakovcu od 9 do 12 časova, vikend naselje Stošin Do. Pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Aleksandar Sofić uručio je ugovore vredne 34 miliona dinara predstavnicima 36 opština i gradova koji su pravo na sredstva ostvarili na osnovu konkursa za sufinansiranje izrade planova razvoja jedinica lokalnih samouprava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Odobrena bespovratna sredstva odnose se na izradu i realizaciju planova razvoja, odnosno osnovnog strateškog dokumenta kojim treba da se definišu prioritetni ciljevi za razvoj lokalnih samouprava. Obzirom da Zakon o planskom sistemu je usvojen u Narodnoj skupštini Republike Srbije 2018. godine i ovo su praktično krovni strateški dokumenti jedinica lokalne samouprave. U prethodnom periodu autonomna pokrajina Vojvodine je krenula sa izradom plana razvoja APV-a koji se sastoji iz dve faze. Prva faza je mapiranje i analiza resursa, a druga na osnovu mapiranja i analize će se raditi praktično plan razvoja. Prva faza se završava u narednih 10 dana, nakon čega ćemo krenuti sa izradom tog praktično strateškog dokumenta. Važno je naglasiti da su planovi razvoja hijerarhijski najviši dokumenti razvojnog planiranja koji na lokalnom nivou sadrže dugoročne planske projekcije za period od najmanje 7 godina, poručio je Sofić obraćajući se predstavnicima opština i gradova. Nadam se da ćemo plan razvoja autonomne pokrajine Vojvodine usvojiti do oktobra meseca na skupštini
Skupštini Vojvodine i praktično da će jedinice lokalne samouprave imati viši, hijerarhijski viši pravni dokument i da će moći svoje planova razvoja da usklade do kraja ove godine i da ćemo sa 1. januarom 2022. godine imati praktično usvojena sva planska dokumenta, odnosno planove razvoja i autonomne pokrajine Vojvodine i jedinica lokalne samouprave. Prema Sofićevim rečima, ukupno je 36 lokalnih samouprava dobilo bespovratna sredstva, a svi koji su aplicirali dobili su sredstva prema njihovim potrebama i ranije predatim zahtjevima. Na današnjem konkursu su praktično sve lokalne samouprave koje su aplicirale su dobila sredstva. U pitanju je 36 lokalnih samouprava i praktično iznosi koje su tražili u potpunosti su odobreni. Nismo ništa smanjivali iznose, nego onoliko sa koliko su novca i aplicirali, toliko novca im je i odobreno na ovom konkursu. Resorni sekretar je naglasio da je Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu spreman da u ovom procesu lokalnim samoupravama pruži konkretnu i vidljivu podršku kako putem bespovratnih sredstava, tako i u fazi sprovođenja planova razvoja koji predstavljaju preduslov za usvajanje odgovarajućih strategija za ostvarivanje planirane vizije razvoja i upravljanja javnim politikama na lokalnom području. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam prvi je pustio opticaj sopstvenu mobilnu aplikaciju, obezbeđujući na taj način savremen pristup korisnicima. Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam, predstavio je danas aplikaciju koja će pratiti rad sekretarijata i informisati sve zainteresovane o aktuelnim konkursima. Cilj ove aplikacije je dostupnost i transparentnost informacija kao i unapređenje komunikacije sa korisnicima, kažu i sekretarijata. Aplikacija je dostupna za Android i iOS mobilne operativne sisteme. Ima za cilj da apsolutno transparentno približi rad sekretarijata svim građanima, a pre svega onima koji su zainteresovani za konkurs sekretarijata. I evo, na posljednjem konkursu sekretarijata ima preko 2.500 aplikanata. Ja mislim da treba da ih ima više i mislim da treba i na ovaj način otvoriti rad sekretarijata i da na jedan klik budemo dostupni svima kojima je interesantno šta sekretarijat radi i da svako ko instalira aplikaciju dobije notifikaciju kao i na svim drugim aplikacijama koje skidate na mobilne telefone. Preuzimanje aplikacije za Android i iOS mobilne operativne sisteme sa Google Playa i Apple prodavnice, gde se može naći pod nazivom Privreda i turizam APV, ona zauzima svega 27 megabajta, a korisnik pristupa najtraženijim sadržajima koji se mogu naći na web stranici sekretarijata. Po ugledu na velike aplikacije koje svi imamo, a to su uglavnom pratimo vesti preko telefona, jeste napravljena aplikacija. Ideja jeste, dakle, da apsolutno po ugledu na privredu budemo brzi, dostupni, efikasni, jer ne možemo mi da predstavljamo privredu, a da ne držimo korak sa tehnološkim inovacijama. Ovo je 21. vek i ovo jeste jedna od stvari za koju smatramo da je veoma, veoma važno da bismo držali korak i sa privredom i sa turizmom i da bismo ih što bolje i što brže informisali. Kako bi unapredio komunikaciju sa korisnicima i zainteresovanim stranama i omogućio efikasniju i bržu dostupnost informacija o radu samog sekretarijata, kao i o podsticajnim merama, kreirana je aplikacija za mobilne telefone koja ide u korak sa novim tehnologijama i novim percepcijama. Na ovaj način pruža se mogućnost krajnjem korisniku da u svakom trenutku bude tačno informisan o svim aktuelnim dešavanjima. Ja pozivam sve koji su zainteresovani za rad sekretarijata da instaliraju aplikaciju, da nam pišu ukoliko žele da nešto promijenimo na aplikaciji, da nešto dopunimo na aplikaciji, da poboljšamo aplikaciju, nešto što im još više treba i naravno koristim priliku i da ih pozovem da koriste i naš besplatan broj koji je i dalje i koji će i dalje biti u funkciji upravo sa ciljem da mogu da što bolje i što brže dođu do informacija koje su svakako veoma značajno. Dr. Ivanišević je istakao da je osnovni cilj ove aplikacije što bolja informisanost građana o svim dešavanjima u radu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, kako bi se ostvarila dobra interakcija sa javnošću.
i podsjetio da je i dalje u funkciji besplatan kontakt centar koji je bio aktuelan u toku trajanja prethodnih objavljenih konkursa. Sutra promenljivo oblačno, u većini mesta suvo sa dužim periodima sunčanog vremena uz retku pojavu kratkotrajne kiše. U Novom Sadu vreme sutra slično današnjem, pretežno do potpuno oblačno uz uslove za povremenu kišu i pljuskove, minimalna temperatura oko 6, maksimalna dnevna oko 17 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa respiratornim i reumatskim tegobama, kao i one sa povišenim krvnim pritiskom. Razdražljivost, pospanost i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. Vodostaj Dunava kod našeg grada je u porastu i danas iznosi 201 cm, 5 cm više nego juče. Temperatura vode 10 stepeni. Poštovani gledalci, ovo je sve što smo vam pripremili za danas. Pratite nas i dalje. Ekipa Novosadske hronike televizije Mela želi vam prijatno večer.